Slede vesti za 18. april na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković. U provinciji Tunčeli na istoku Turske srušio se policijski helikopter sa 12 osoba, saopštili su bezbedonosni izvori. U helikopteru je, kako se dodaje, bilo dvoje sudija, sedam policajaca i tri člana posade. Uzrok pada nije poznat, prenosi Reuters. Trojica maloletnika u Subotici zlostavljala su 12-godišnju devojčicu. Policija je privela vinovnike kojima je viši sud odredio pritvor u trajanju od 30 dana. Subotička policija je uhapsila trojicu maloletnika koji su prošle nedelje u kući na periferiji grada maltretirali i seksualno zlostavljali 12-godišnju devojčicu, potvrđeno je RTS-u u policijskoj upravi u Subotici. Viši sud u Subotici saopštio je da je protiv IH 16 godina, PS 16 godina i AB 15 godina pokrenut pripremni krivični postupak zbog sumnje da su izvršili krivična dela silovanja i razbojništva. Uhapšeni mladići su od ranije poznati subotičkoj policiji po razbojništvima. Sumnja se da su 11. i 12. aprila 2017. godine u naselju Radijalac napali jednu ženu i strgli joj zlatni lanac, a da su jednom muškarcu na Karađorđevom putu u Subotici oteli novac. Posle pauze koju je 1. marta odredila predsednica Skupštine Maja Gojković, poslanici će sutra nastaviti sa radom. Pred njima će se naći više međunarodnih sporazuma. Poslanici nastavljaju sa radom 19. aprila u 10 časova na prvoj sednici prvog redovnog zasedanja, a za 21. april zakazana je i druga sednica redovnog zasedanja na kojoj će poslanici razmatrati predlog zakona o biomedicinski potpomognutoj oplodnji i predlog zakona o transfuzijskoj medicini. Međunarodni monetarni fond potvrdio je prognozu rasta bruto domaćih proizvoda Srbije za ovu godinu od 3,0%, dok su za sledeću godinu kretanja bruto domaćih proizvoda procenjena još povoljnije jer je predviđen rast od 3,5%. Ta institucija je danas, tokom tradicionalnog prolećnog zasedanja MMF-a i Svetske banke u Vašingtonu, objavila najnovije ekonomske prognoze za ceo svet u dokumentu Svetski ekonomski izgledi. U poslednjem dokumentu te vrste, koji je MMF objavio u oktobru 2016. godine, predviđalo se da će bruto domaći proizvod u Srbiji u 2017. godini rasti po stopi od 2,8%. Zatim je u martu, nakon tehničke posete misije Beogradu, ta institucija podigla prognozu rasta na 3%. Kada je reč o nezaposlenosti, MMF prognozira da će ona u ovoj godini iznositi 16%, a da će u 2018. godini ta stopa pasti na 15,6%. Obuka iz preduzetništva za mlada nezaposlena lica iz Staropazovačke opštine započela je danas u Beloj zgradi i trajaće narednih mesec dana, zahvaljujući realizaciji projekta Istraži svoj biznis pod pokroviteljstvom Švajcarske agencije za razvoj i saradnju, Tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva Vlade Republike Srbije i Regionalnog edukativnog centra Banat. Proizvodnja obuće, poslovi u oblasti mašinskog inženjerstva, otvaranje knjigovodstvenih agencija i poslastičarnica samo su neke od poslovnih ideja mladih Staropazovčana koji će podeljeni u grupe u narednih mesec dana pohađati osnovnu obuku iz preduzetništva. Za četiri najbolje poslovne ideje obezbeđena su sredstva u iznosu od po 230.000 za prva dva buduća preduzetnika i po 180.000 dinara za druga dva. Opština Stara Pazova je jedna od tri opštine, pored Novog Sada i Kikinde, koja je uzela učešću u realizaciji projekta Regionalnog edukativnog centra Banat pod nazivom Istraži svoj biznis. Projekat koji se odnosi na pružanje podrške sprovođenju programa reformi politike zapošljavanja i socijalne politike u Republici Srbiji sprovodi tim za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva uz finansijsku podršku Švajcarske agencije za razvoj i saradnju. U nastavku i agrarne teme. U toku je javni poziv Ministarstva poljoprivrede za nabavku novih traktora u 2017. godini. Ovo je prvi put da država subvencioniše kupovinu traktora, a što je naišlo na veliko interesovanje poljoprivrednih proizvođača, što se moglo uvideti prilikom posete ministra Nedimovića u Vojki. Konkurs je otvoren do 19. maja. Privrednici i proizvođači hrane na teritoriji opštine Stara Pazova imaju priliku da besplatno uvedu međunarodno priznate standarde u svoje poslovanje i neophodne HACCP standarde i sertifikate za prodaju proizvedene hrane na velikim tržištima.
Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj opštine Stara Pazova u saradnji sa Nacionalnim centrom za održivi razvoj uputila je javni poziv privrednim subjektima da se prijave za subvencionisano uvođenje sistema menadžmenta i bezbednosti hrane i besplatnu sertifikaciju. Pravo na podnošenje prijava imaju privredni subjekti sa sedištem ili ogrankom na teritoriji opštine Stara Pazova za obavljanje svih delatnosti. Sve informacije o projektu, načinu prijavljivanja i potrebnoj dokumentaciji mogu se dobiti u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj zgradi opštine Stara Pazova ili na sajtu starapazova.rs. Rok za dostavljanje prijava je do kraja maja meseca tekuće godine. Dodatak za tuđu negu i pomoć u Staropazovačkoj opštini tokom protekle godine primalo je 511 lica sa zdravstvenim problemima, različitim poteškoćama i oštećenjima. Pravo na novčanu naknadu za pomoć i negu drugog lica ima osiguranik i korisnik penzije kome je zbog prirode i težine povrede ili bolesti neophodna pomoć i nega za obavljanje radnji i zadovoljavanja osnovnih životnih potreba. Po zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju pravo praktično imaju samo nepokretni, slepi i oni koji bez tuđe pomoći ne mogu da se hrane, oblače, niti kreću po kući, kao i oni koji su na dijalizi. Kako saznajemo u Staropazovačkom centru za socijalni rad, među korisnicima su uglavnom penzioneri sa veoma niskim primanjima i zdravstvenim oštećenjima. Iznos redovnog dodatka za tuđu negu i pomoć iznosi 10.869 dinara, dok primaoci uvećenog dodatka sa 100% oštećenja primaju 26.974 dinara mesečno. U slučajevima kada invalidska komisija proceni da zdravstveno stanje može da se poboljša, zakazuju se kontrolni pregledi. U Centru za socijalni rad u Staroj Pazovi navode da upravo zbog toga zloupotreba ostvarivanja prava na ovu vrstu pomoći nije moguća, jer su primaoci ove naknade dužni da svake godine, a nekada i češće, obavljaju zdravstvene kontrolne preglede. Uveče i tokom noći na oblačenje sa kišom uz obilnije padavine na planinama sneg, minimalna 3 stepena, najviša dnevna temperatura 8 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo ovo izdanje emisije Vesti. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!